Dani evropske baštine, 10. put u Crnoj Gori, projekat koji je Savet Evrope i Evropska komisija od 99. godine postavila kao važan izazov promocije kulturne raznolikosti i jedinstvenosti kulturne baštine u širem kontekstu. Ove godine je specifično tema posvećena prirodnoj baštini i kulturnom pejzažu, jednom i pojmu i politici koja je danas izuzetno važna i aktuelna u evropskim kulturnim politikama. Na ovaj način i u Crnoj Gori promovišemo vrijednosti kulturnog pejzaža, a nalazimo se danas na vrlo jedinstvenom mjestu, kanjonu rijeke Tare, koji nije samo važan i jedinstven za nas u Crnoj Gori, nego i za cijelu Evropu. Osim same prirode i vrijednosti kulturnog pejzaža, mi danas svjedočimo i jednom tradicionalnom zanatu, a to je pravljenje drvenog splava, jedan, neću reći običaj, nego životna praksa koja danas nije više u funkciji nekadašnjeg ekonomskog posla nekog 19. vijeka. Zapravo je to priča koja je uvijek uzbudljiva da se otkriva i onima koji je znaju, a naravno ideja da javnost, građani, dakle ne samo u Crnoj Gori, nego i u širem evropskom kontekstu, budu zapravo u izazovu otkrivanja Crne Gore kao izuzetnog kulturnog pejzaža. I podsjetit ću na kraju da kalendar svih događaja i svi programi koje obilježavamo u okviru Evropskih dana baštine u Crnoj Gori su dio kalendara šireg evropskog u preko 50 zemalja koje su potpisnici Evropske deklaracije o kulturi.